Slava Josip Ćorluka. Josip je zrnjenski nastavio u nastavku sezone sa sjajnim partijama. devet utakmica, devet pobjeda, posljedna od uvijelu sa ekipom Široko Brijeg. Pa tako je, u dobroj smo formi, puni smo samo pouzdanja i moramo tako nastaviti iz utakmice u utakmicu, samo ponizna i, i do drugih pobjeda. Jospe u nastavku sezone postigao si dva gola u duelu sa ekipom, poslušao prvenstvo protiv Laktaša u kupu, pisao i tri asistencije. Znači, nastavio si i ti osobno sa dobrim partijama. Pa jesam zadovoljan sa svojim partijama. Trudim se, nagradim je i Bog hvala. A nema puno vremena za odmor, a već u srijedu nova utakmica, ovaj put u okviru Kupa. Zanimljivo da se u Kupove sezone zabilježio samo jedan nastup. To je bilo duel sa ekipom Laktaša, postio gol. Protivnik je sutra ekipa Tuzla City. Pa tako je, Tuzla City koja na tablici ne stoji baš dobro, ali Ovo je drugo takmičenje i ne, ne smijemo i pocijeniti. Oni su prošle godine bili u Evropi. Dobar teren, tako da se radujemo tu utakmici. Radujemo se toj utakmici, no nakon na te utakmice slijedi nam borba za prvenstvene bodove. Tu Zrinski izuzetno dobro stoji. 14 bodova prednosti odnosno na ekipu borca koja je protivnik u subotu na dobrom svom putu za osmi nastup prvaka Bosne i Hercegovine. Pa tako, evo, gust nam je raspored i tema. Nemamo se kad puno nešto ni pripremati za utakmice, čak i u ekipi nema neke euforije što me raduje i vidimo naravno igore da osvojimo bodove i da što prije osiguramo nastup.